istorijske godine fudbalski klub Borac Banja Luka. Osnivačka skupština tadašnjeg radničkog sportskog kluba Borac održana je 4. jula 1926. godine i samim tim Borac spada u najstarije sportske kolektive na ovim prostorima. Klub je osnovan od strane trgovačkih pomoćnika koji su se redovno okupljali u gostionici Putnik. Vladalo je među njima vjerovanje da će takvim načinom organizovanja lakše uspjeti da se izbore za svoja radnička prava. Savremenici tih događaja tvrdili su da je ime klubu dao Veselin Masliša, banjalučki novinar, književnik, revolucionar i učesnik narodno-oslobodilačke borbe, čija bista i dan danas krasi plato ispred Narodnog pozorišta Republike Srpske. Ako se borite, ukoliko ćete da se borite za svoja radnička prava, zašto da vam se klub ne zove Borac? Izgovorio je tada Masliša i ne sluteći da će tom rečenicom ispisati prvu stranu 90 godina duge istorijske knjige fudbalskog kluba Borac, kakvog danas poznajemo. Za prvog predsjednika Borca izabran je Rudolf Hiter, a za potpredsjednika imenovan je Savo Novaković. U trećoj godini postojanja, 1928. godine, fudbalski klub Borac osvojio je prvi trofej koji se i dan danas sa ponosom čuva u trofejnoj sali na gradskom stadionu. Naime, u Sarajevu je održano sledsko takmičenje na kojem su učestvovale 4 ekipe. Pored banjalučkog, smotru su uveličali i višegradski i jajački Borac, te Proleter iz Teslića. Prvog dana turnira Borac je rezultatom 7-1 nadigrao imenjaka iz Jajca, dok je rezultatom 2-1 Proleter savladao višegradski Borac. U finalu su snage odmirili Borac i Proleter, a tadašnja generacija Banjalučana slavila je rezultatom 4-1. Članovi tima koji je u Banja Luku donio prvi trofej bili su Žabo, Beler, Klikić, Stojisavljević, Ladarević, Zembo, Stefanović, Sandić, Perdov, Kirchbaumer i Ilić. Rad kluba je u više navrata zabranjivan, ali nikada prekidan, sve do 1941. godine, kada je stvorena nezavisna država Hrvatska, u čijem sastavu je bila i Banja Luka. Stvaranje jedne takve države pod komandom Ante Pavelića značilo je da za Borac u Banja Luci, nažalost, više nema života. Uslijedio je mračan period za banjalučkog sportskog mezinca, koji je srećom trajao samo 4 godine, kada je rad kluba, po završetku Drugog svjetskog rata, ponovo obnovljen. 1950. godina ostaće zapisana u Borčevoj istoriji kao godina kada su crveno-plavi po prvi put postali član jedne savezne lige. Naime, Fudbalski savez tadašnje Jugoslavije donio odluku da se formira treća savezna liga, a u kvalifikacionom krugu Bosni i Hercegovini je dodijeljeno jedno mjesto, odnosno samo pobjednik kvalifikacija na nivou BiH nastavljao je borbu za plasman u treću saveznu ligu. Banjalučki Borac je na neutralnom terenu snage odmjerio sa Bijeljinskim Radnikom i Zeničkim Čelikom i u tom tromeču crveno-plavi su bili najuspješniji. Radnik je savladan rezultatom 2-0, sa Čelikom je Borac podijelio bodove, bilo je 1-1, a s obzirom da su Zeničani savladali Bijeljinski sastav rezultatom 2-1, Borac se, zahvaljujući najboljoj gol razlici, plasira u narednu odlučujuću rundu kvalifikacija u kojoj je rezultatima 2-0 i 1-0 savladao Cetinski Lovćen i ekipu Šibenika. Borac je inače u trećoj saveznoj ligi debitovao 7. maja 1950. godine, kada je na gradskom stadionu rezultatom 4-0 savladan već spomenuti Šibenik. Predvodnici te generacije Borca bili su Vaso Tešanović Tica, koji je na spomenutoj utakmici postigao 2 gola i upisao se u istoriju kao prvi strijelac Borca u saveznim takmičenjima, i Mehmed Krajišnik Papek, koji je slovio za fudbalskog dragulja Banja Luke, ali ga je nažalost prerana smrt spriječila da svoj talenat iskaže u punom smislu te riječi. Mehmed Krajišnik Papek poginuo je u saobraćajnoj nesreći 20. maja 1953. godine prilikom povratka iz Zagreba. Na 35. godišnjicu osnivanja kluba 1961. godine Borac je po prvi put u klubskoj istoriji izborio nastup u elitnom rangu jugoslovenskog fudbala. 11. juna 1961. godine na gradskom stadionu je pred više od 5000 gledalaca u posljednjem 22. kolu druge lige gostovao Karlovac, koji je Banja Luku napustio sa čak 7 lopti u svojoj mreži. Nakon 90 minuta igre na semaforu je bio ispisan rezultat 7-1, a spomenutu sezonu je Borac završio sa učinkom od 14 pobjeda, 6 nerješenih rezultata i samo 2 poraza. Istinski lideri spomenute generacije bili su Tomislav Knez, koji je samo godinu dana ranije sa reprezentacijom Jugoslavije osvojio zlatnu medalju na olimpijskim igrama u Rimu, Patko Kasumović, Nikica Vezmar, Momčilo Spasojević, koji su zajedno sa trenerom Mirkom Kokotovićem predvodili saigrače na putu ka do tada najvećem uspjehu u istoriji kluba.
Odmah nakon izborenog plasmana u prvu ligu Jugoslavije, Banja Luka i Borac napustio je Tomislav Knez, nakon što je punih 8 godina fenomenalnim potezima uveseljavao banjalučku publiku. Knez je odlučio da karijeru nastavi u redovima zagrebačkog Dinama, što je za Borac bio nenadoknadiv gubitak, te je u debitantskoj sezoni izgubio status prvoligaša. U sezoni 1969-1970 fudbalski klub Borac zauzeo je drugo mjesto u drugoj ligi Zapad, odmah iza Rijeke, i na taj način izborio nastup u kvalifikacijama za prvu ligu Jugoslavije. U prvom kolu svojevrsnog baraža Banjalučani su pod trenerskom komandom Kreše Arapovića eliminisali tim Osijeka. Na gostovanju je zabilježen obećavajući remi 1-1, dok je u revanš meču u Banja Luci Borac triumfovao rezultatom 2-1. Golove za naš tim postigli su Pašo Bećirbašić i Husnija Fazlić. U drugom, odlučujućem kvalifikacionom krugu, banjalučki Borac je snage odmerio sa čačanskim Imenjakom. Na gradskom stadionu u Banja Luci, u prvoj utakmici odigranoj 5. jula 1970. godine, Borac je golom već pomenutog Paše Bećirbašića savladao Čačane i stekao minimalnu prednost pred drugu utakmicu u Čačku. Na stadionu kraj Morave skupilo se također 15.000 gledalaca sa željom da pruži podršku svojim ljubimcima. Međutim, sve njihove želje i nade raspršio je Husnija Fazlić golom već u 6. minutu i ispostavit će se kasnije postavio konačan rezultat i borcu trasirao put ka drugom plasmanu u prvu jugoslovensku ligu u klubskoj istoriji. Spomenimo predvodnike te generacije koja je Banja Luci nepunih godinu dana nakon strašnog zemljotresa podarila prvoligaške mečeve. Husnija Fazlić, Pašo Bećirbašić, Nenad Gavrilović, Fuad Đulić, Hikmet Kušmić, Josif Pelc, Zoran Smileski, Dževa Dagić, Emir Jusić. 1974. godine Borac je ponovo ispao iz prve lige, a nakon jednogodišnje pauze član elite bio je sve do 1981. godine. Iako su 1974. godine fudbaleri Borca morali da se presele u niži rang, crveno-plavi nisu klonuli duhom, već su sjajnim partijama sebi krčili put ka povratku u elitu. Iste godine Borac je pod vođstvom trenera Borisa Marovića po prvi put u istoriji kluba stigao do finala Kupa Jugoslavije, u kojem je nažalost poražen od splitskog Hajduka, koji je sezonu ranije osvojio duplu krunu i u čijim su redovima nastupali reprezentativci Jugoslavije Mešković, Buljan, Žungul, Mužinić, Oblak, Jerković, Šurjak. U prvom kolu kupa Borac je deklasirao Crvenu zvezdu na Marakani rezultatom 1-4, predvođen maestralnim Abidom Kovačevićem. Kasnije su pred Borcem padali Sarajevo, Olimpija i Željezničar, a u finalu je Marovićeve polene čekao favorizovani Hajduk. Marijan Jantuljak, Zvonko Vidačak, Mario Brnjac, Miloš Cetina, Abid Kovačević, Muhamed Ibrahimbegović i ostali crveno-plavi momci pružili su odličan otpor Splićanima u finalnoj utakmici odigranoj 29. novembra na stadionu JNA u Beogradu. Na kraju su, nažalost, poraženi rezultatom 1-0, ali zahvaljujući plasmanu u finale Borac je također prvi put u istoriji izborio nastup u evropskim fudbalskim kupovima. 1975. godine fudbalski klub Borac se oprobao i u evropskim kupovima, tačnije u kupu pobjednika kupova. U prvom kolu spomenutog takmičenja Borčevi fudbaleri su snage odmirili sa ekipom Rimelanža iz Luksemburga, koji je predstavljao lak zalogaj za crveno-plave, koji su u dvije utakmice sa spomenutim klubom postigli čak 14 golova. U prvoj utakmici odigranoj u Banja Luci, gostujući čuvar mreže Bodeon je čak 9 puta vadio loptu iz svoje mreže, na šta ga je čak 5 puta na to primorao Muhamed Ibrahimbegović, dok je u drugoj utakmici u Luksemburgu Borac slavio rezultatom 1-5 i zakazao duele sa slavnim belgijskim Anderlechtom, koji je predvodio tada jedan od najboljih fudbalera Europe, Robi Rezenbrink. Prvi susret, odigran u Briselu 22. oktobra 1975. godine, završen je visokom pobjedom domaćeg tima rezultatom 3-0. U revanš utakmici na gradskom stadionu u Banja Luci Borac je savladao renomiranog rivala rezultatom 1-0, ali i propustio veliki broj 100%-nih prilika da još koji put matira gostujućeg čuvara mreže i eventualno izbori nastup u narednoj četvrtfinalnoj rundi. Dodajmo i to da je Borac ekipu Anderlechta savladao golom Muhameda Ibrahimbegovića, te da je poraz u Banja Luci jedini neuspjeh Belgijanaca u toj sezoni u kupu pobjednika kupova, te su zasluženo na kraju sezone stigli do trofeja namijenjenog pobjedniku, zabilježivši u preostale tri faze 4 pobjede i 1 neriješen rezultat. 1981. godina bila je rezultatski neuspješna za fudbalski klub Borac, koji je po treći put u istoriji kluba morao da se preseli u niži rang jugoslovenskog fudbala. Izabranici tadašnjeg trenera Marka Valoka do posljednje kola osvojili su 29 bodova i bio im je potreban samo jedan bod u posljednjoj utakmici protiv Budućnosti u Podgorici, tada Titogradu, kako bi se i dalje zvali prvoligašima, ali su nažalost poraženi rezultatom 1-0 i, kako rekosmo, po treći put morali da napuste prvu ligu u kojoj su se, spomenimo
koji to po četvrti put vratili 1989. godine nakon pobjede nad Zrenjaninskim Proleterom. 1987. godina ostaće zabilježena kao godina kada je prvi put na jednoj utakmici fudbalskog kluba Borac istočna tribina gradskog stadiona ukrašena jednim transparentom navijačke grupe Lešinari, tada Vultures. Bilo je to 18. novembra 1987. godine na revanš utakmici četvrtfinala Kupa Jugoslavije, u kojoj je Borac, tada drugoligaš, deklasirao Novosadsku Vojvodinu, u to doba jednu od najjačih ekipa Jugoslavije, rezultatom 6-1 i zakazao polufinalni dvomeč sa Prištinom. Pjesma Lešinara, koji sljedeće godine obilježavaju 30 godina postojanja, odzvanjala je prvo svim većim gradovima bivše Jugoslavije, zatim nakon ratnih dešavanja i u Prvoj ligi Republike Srpske, a potom nakon što je formirana zajednička premijer liga na nivou BiH i širom svih gradova Bosne i Hercegovine u kojima se kotrljala premierligaška lopta. Treba svakako spomenuti da su Lešinari prva navijačka grupa koja je nakon rata u BiH prešla entitetsku granicu kako bi podržala svoj klub na gostovanju. Bilo je to 2002. godine, kada su se Borčeve pristalice obrele u Čitluku, gdje je Borac ukrstio koplja sa domaćim brotnjom. A svakako treba reći i da su Lešinari bili aktivni i na utakmicama kako košarkaškog, tako i rukometnog kluba Borac. 1988. godine fudbalski klub Borac je zabilježio najveći uspjeh u klubskoj istoriji, osvojivši trofej namijenjen pobjedniku Kupa maršala Tita, kao jedini drugoligaš u istoriji jugoslovenskog fudbala kojim je to pošlo za rukom. Izabranici trenera Husnije Fazlića su u finalnoj utakmici odigranoj 11. maja na stadionu JNA u Beogradu savladali favorizovanu Crvenu zvezdu rezultatom 1-0 i tako u Banja Luku donijeli prestižni trofej. Vjerujemo da ne postoji navijač Borca koji nije upoznat sa članovima i liderima spomenute trofejne generacije. Nema ljubitelja crveno-plavog velikana koji nije čuo za Slobodana Karalića, Antona Jakovljevića, Stojana Malbašića, Amira Durgutovića, strijelca jedinog gola u finalnoj utakmici Senada Lupića, Marija Mataju, Božura Matijića, Zvonka Lipovca, Milorada Bilbiju, Suada Beširevića, predsjednika kluba Mesuda Mula Omerovića, pa najuspješnijeg direktora u Borčevoj 90 godina dugo istoriji Milorada Slavnića, koji je nažalost preminuo u maju tekuće godine. Odlučujući moment finalne utakmice desio se u 60. minutu, kada je Stojan Malbašić, koji u finalu nastupio povrijeđen, proigrao na desnoj strani Amira Durgutovića, koji je prošao duž aut linije i centrirao na suprotnu stranu terena, gdje je najviši u skoku bio Senad Lupić. U 81. minutu glavni sudija meča Blažo Zuber dosudio je 11-terac za Crvenu zvezdu. Loptu je na bijelu tačku postavio Dragan Stojković, koji je takozvanom panenkom pokušao da prevari Slobodana Karalića, ali sve što je uspio da učini jeste da mlakim udarcem pošalje loptu u ruke odlično postavljenom Borčevom golmanu, koji ju je odmah potom pobjedonosno ispucao u polje. Kada je označen kraj utakmice, uslijedilo je neopisivo slavlje Borčevih fudbalera i navijača, a prestižni trofej visoko u vazduh podigao je kapiten Damir Špica. Kada su se vratili u Banja Luku, fudbalerima Borce je na tadašnjem trgu Edvarda Kardelja, današnjem trgu Krajine, priređen veličanstven doček kojem je prisustvovalo više od 50.000 ljudi. Nakon što su prigrlili trofej namijenjen pobjedniku Kupa Jugoslavije, fudbaleri Borca su stekli pravo da se takmiče u renomiranom kupu pobjednika kupova. Žrijeb je Borčevim fudbalerima za rivala dodijelio Metalist iz Harkova, koji je u prvoj utakmici u Banja Luci savladan rezultatom 2-0 golovima Vladice Lemića i Zvonka Lipovca. Nažalost, prednost od dva gola bila je nedovoljna da se eliminiše tim iz tadašnjeg Sovjetskog saveza. U revanšu u Harkovu domaći su slavili rezultatom 4-0 i eliminisali Borac iz daljeg takmičenja. 1989. godine fudbalski klub Borac je po četvrti put u klubskoj istoriji izborio nastup u Prvoj ligi Jugoslavije. Banja Lučani su iz elitnog društva ispali 1981. a na novi plasman u viši rang čekalo se 8 godina. U posljednjem drugoligaškom kolu Borcu je za povratak u elitu bio potreban bilo kakav trijumf nad ekipom Zrenjaninskog Proletera. Meč na gradskom stadionu na kojem se tog popodneva 18. juna 1989. godine skupilo oko 20.000 gledalaca, odlično je počeo za izabranike Josipa Kuža, koji su već u 10. minutu stigli do rezultatske prednosti golom Beširevića. U 65. minutu Petrović je Zrenjanincima donio izjednačenje i ispostavit će se kasnije postavio konačan rezultat, pa se moralo pristupiti izvođenju 11-teraca, u kojem je uspješniji bio naš tim. Tadašnju generaciju Borca činili su Anton Jakovljević, kapiten Damir Špica, pa Božur Matijić, Senad Lupić, Vladica Lemić, Stojan Malbašić, Albert Pobor, Suad Beširević, Željko Buvač, Amir Durgutović pod trenerskom komandom Josipa Kužea. Fudbalski klub Borac 1992. godine osvojio je za sada jedini međunarodni trofej u klubskoj istoriji, pehar namijenjen osvajaču srednjoevropskog Mitropa Kupa. Takmičenje koje se prvi put igralo 1927. godine i čiji su laureati između ostalog bili Praška Sparta, Ferencvaroš, Ujpešt, Bečki Rapid, Bolonja, Crvena Zvezda, Fiorentina, Udineze, Milan,
Na turniru odigranom u Fođe krajem maja 1992. godine, pored borca i domaće Fođe, učestvovali su još i mađarski vašutaš i austrijska Admira. U polufinalu borac je snage odmerio sa domaćinu. Nakon 90 minuta rezultat je glasio 2-2, pa se pristupilo izvođenju penala, gdje je borac bio uspješniji i rezultatom 4-2 plasirao se u finale, gdje je za protivnika imao vašutaš. Ponovo je rezultat kao i u polufinalu nakon regularnog dijela igre bio izjednačen 1-1. Ponovo su o pobjedniku odlučivali 11-erci, a junak penal lutrije bio je golman borca Milan Simeunović, zaustavivši šut Garasa u četvrtoj seriji i postigavši gol sa bijele tačke u petoj seriji. Inače, vrijedi istaći da je borac posljednji osvajač Mitropa kupa jer je takmičenje ukinuto 1992. godine, pa se originalni trofej ovog kupa i dan danas nalazi u trofejnoj sali na gradskom stadionu. Nedugo po okončanju krvavog rata u BiH, koji je završen potpisivanjem Dejtonskog mirovnog sporazuma u novembru 1995. godine, fudbalski klub Borac osvojio je prvi trofej pod okriljem Fudbalskog saveza Republike Srpske. Tokom ratnog perioda Borac je bio učesnik Liga Savezne Republike Jugoslavije, svoje mečeve igrao kao domaćin većinom u Valjevu i u Rumi, a po okončanju ratnih dejstava vratio se kući, u Banja Luku. Samo mjesec dana nakon kraja rata u BiH, Borac je osvojio Kup Republike Srpske trijumfom u finalnom dvomeču nad Prijedorskim Rudarom. U prvoj utakmici odigranoj u Prijedoru nije bilo pobjednika. Rezultat je glasio 2-2, dok je u revanšu na Banjalučkom gradskom stadionu pred više od 20.000 gledalaca 23. decembra 1995. godine Borac slavio rezultatom 3-2, a odlučujući gol djelo je Milorada Bilbije u 88. minutu utakmice. Prisjetimo se još nekih fudbalera iz te generacije. Petraš, Sekulić, Benić, Tejinović, Starčević, Jagodić. Borac je uspjeh ponovio i godinu dana kasnije, kada je u finalu nadigrao tim Brčanskog jedinstva, a nakon toga još tri trofeja namijenjena pobjedniku Kupa Republike Srpske završila su u Borčevim vitrinama. Bilo je to 2009., 2011. i 2012. godine. Za svoju 75. godišnjicu postojanja, fudbalski klub Borac se okitio šampionskom titulom u prvoj ligi Republike Srpske, prvoj u istoriji kluba. Borac je taj uspjeh ponavljao i u sezonama 2005., 2006. i 2007., 2008. nakon što je prethodno ispadao iz Premijer lige BiH, koja je formirana 2002. godine. Fudbalere Borca je sa trenerske klupe do prve šampionske titule u prvoj ligi Republike Srpske predvodio Dragan Vukša, a neki od članova tima bili su Dalibor Tejinović, Darko Maletić, Jovo Šmanja, Vladan Grujić, Predrag Divljak, Jovo Aranitović. 2010. godine tadašnja generacija fudbalskog kluba Borac ostvarila je veliki uspjeh, osvojivši trofej namijenjen pobjedniku Kupa Bosne i Hercegovine. 2004. godine borcu je izmakao trofej u ovom takmičenju nakon poraza od Modriće u finalnoj utakmici odigranoj na stadionu Koševo, ali je velikan iz Platonove iz drugog pokušaja uspio da se domogne pehara. Borac je do trofeja u kupu, a i do nastupa na evrosceni, prvog nakon 18 godina, stigao bez poraza, savladavši u finalnom dvomeču ekipu Sarajevskog željezničara. U prvoj finalnoj utakmici, odigranoj 5. maja u Banja Luci, bilo je 1-1, a strijelci su bili Ljubiša Vukelja u 10. i Jedin Višća u 83. minutu. Revanš je zakazan za 19. maj na stadionu Grbavica, na kojem se skupilo više od 10.000 gledalaca, koji su učutkani nakon 26 minuta igre, poslije kojih je borac imao velikih 0-2. Golovima Miroslava Stevanovića u 6. i Saše Kajkuta u 26. minutu. Željezničar je do kraja utakmice uspio da stigne do izjednačenja golovima Edina Višće u 49. i Mirsada Bešli u 55. minutu. Meč je završen rezultatom 2-2, pa je borac, zahvaljujući većem broju golova postignutih u gostima, zasluženo stigao do trofeja u kup takmičenju pod okriljem Fudbalskog saveza BiH. Inače, put ka trofeju borac je počeo pobjedom službenim rezultatom nad ekipom Posušja, koje je odustalo od takmičenja. U osmini finala borac je eliminisao sastav Širokog Brijega, u četvrtfinalnom dvomeču je savladan Trebinjski Leotar, a u polufinalu Slavija iz Istočnog Sarajeva. 2010. godine fudbalski klub Borac je nakon 18 godina i osvajanja Mitropa kupa ponovo bio jedan od učesnika evropskih kupova. S obzirom da je Sarajevskom željezničaru pripala šampionska titula, borac je već kao finalista kup takmičenja izborio nastup na evrosceni, ali je svakako sve začinilo osvajanje kupa, te su se crveno-plavi sa stilom vratili na evropsku fudbalsku scenu. Borac je te 2010. godine nastupao u Ligi Evrope, tačnije u drugom kolu kvalifikacija, a žrijebom je bilo odlučeno da će klub iz Platonove ulice snage odmjeriti sa švajcarskim drugoligašem i finalistom tamošnjeg kupa Lozanom, koja je nažalost bila nepremostiva prepreka za crveno-plave. U prvoj utakmici u Švajcarskoj domaći su triumfovali rezultatom 1-0, dok u revanš utakmici 7 dana kasnije nije bilo pobjednika. Rezultat je glasio 1-1, pa se borac nažalost oprostio od daljeg takmičenja u Ligi Evrope. Vrijedi svak
svakako istaći podatak da je strijelac prvog evropskog gola za Borac nakon 18 godina bio Ljubiša Vukelja. 2011. godine Borac je obilježio 85 godina postojanja na veličanstven način, osvajanjem šampionske titule u Premier ligi BiH, prve i za sad jedine u istoriji kluba. Asmir Avdukić, Darko Maletić, Boris Rasmudić, Branislav Krunić, Borislav Mikić, Stevo Nikolić, Duško Stajić, Milan Stupar, čim je golom u pretposljednjem kolu na stadionu Grbavica Borac i overio titulu šampiona, Draško Žarić, Dragoslav Stakić, Bojan Petrić, Srđan Grahovac, samo su neka od imena koja su pod trenerskom palicom Vlade Jagodića, koji je ekipu vodio od 2. do 30. kola nakon smjene do tadašnjeg šefa stručnog štaba Zorana Marića, stigla do šampionske titule u elitnom rangu BH fudbala i istorijskog nastupa u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Borac je spomenutu sezonu završio sa 64 boda, 7 više od drugoplasiranog Sarajeva i 9 više od Željezničara, koji je sezonu završio na 3. mjestu. Šampionska titula osvojena u maju 2011. godine omogućila je borcu istorijski nastup u kvalifikacijama za plasman u Ligu šampiona, elitno fudbalsko-klubsko takmičenje na prostoru starog kontinenta. Žrijebom održanim u sjedištu Evropske kuće fudbala Unionu odlučeno je da će borcu na crtu izaći šampion Izraela, Maccabi iz Haife. Prva utakmica odigrana je 13. jula 2011. godine u Haifi, gdje je borac punih 70 minuta imao aktivan rezultat pred revanšu u gradu na Vrbasu. Nakon 70. minuta igre semafor je pokazivao 1-1. Borac je stigao do prednosti golom Borisa Raspudića u 24. minutu, a izjednačenje domaćina donio je Amaša u posljednjem minutu prvog poluvremena. U nastavku su domaći na veliku žalost navijača koji su otputovali u Izrael, ali i armije onih koji su putem TV prijemnika gledali direktan prenos, za samo 4 minuta od 70. do 74. minuta postigli 3 gola za 4-1, da bi konačan rezultat postavili u 80. minutu. U revanš utakmici odigranoj 7 dana kasnije u Banja Luci, Borac je trijumfovao rezultatom 3-2. U sezoni 2011-2012. fudbalski klub Borac zauzeo je 3. mjesto u Premier ligi BiH i na taj način izborio nastup u prvom kolu kvalifikacija za Ligu Europe. Žrijeb je Banja Lučane spojio sa crnogorskim prvoligašem Čelikom iz Nikšića. Prva utakmica odigrana u Banja Luci završena je rezultatom 2-2. Iako je Borac dva puta bio u prednosti, ni u revanšu u Nikšiću nije bilo pobjednika, 1-1, pa se Borac od daljeg takmičenja oprostio već na startu kvalifikacija. U godini kada obilježava 90 godina postojanja, fudbalski klub Borac dobio je novu upravu, koja je rukovođenje klubom preuzela u januaru tekuće godine, naslijedivši enormna dugovanja nastala tokom upravljanja klubom od strane prethodnih rukovodstava. Pored financijskog, zatečeni i bodovni minus na početku proljećne polusezone, koji je nažalost bio nenadoknadiv, pa se Borac po 3. put u klubskoj istoriji preselio u niži rang, odnosno u prvu ligu Republike Srpske. Već sada aktuelno rukovodstvo je pred sebe postavilo novi cilj, stvoriti uslove da se Borac okiti šampionskom titulom u spomenutom takmičenju i ekspresno se vrati u Premier ligu, gdje po istoriji, tradiciji i kvalitetu svakako pripada. Pored rezultatskog uspjeha, rukovodstvo je kao preostale prioritete postavilo jačanje organizacione strukture kluba, izgradnja pomoćnih terena u sklopu gradskog stadiona i prateće infrastrukture i podizanje svijesti o borcu među omladinom Banja Luke kroz razne marketinške aktivnosti koje su započete po dolasku aktuelnog rukovodstva.